a da se pripremi poslanik Ivan Mitrović. Hvala. Uvažene koleginice i kolege, poštovani građani, ovdje je, kao što ste čuli, riječ o tehničkom rebalansu budžeta, mada ću se saglasiti sa koleginicom Popović da nijedan rebalans ne može biti tehnički, već je riječ jednostavno o izmjenama zakona o budžetu. I ono što je tehničko u ovoj svoj priči je to da suštinski još nije odlučeno da se ukinu uvećanja plata, dječji dodaci i druga socijalna davanja koje smo mi ovdje izborili u aktualnom još važećem budžetu. Čuli smo da će te suštinske izmjene uslijediti negdje u julu mjesecu ove godine. Tada treba očekivati, dakle, da nam DPS i njegovi novi sateliti, kako najavio, sve poukidaju, jer su protiv ovog budžeta u DPS-u i bili. Tako da treba očekivati da jedine funkcionalne financije u Crnoj Gori ostanu financije Kavačkog klana. Kažem, ovo je tehnički rebalans budžeta, tako ga zovu, ali i ovaj tehnički rebalans govori i još jednom potvrđuje koji su prioriteti nove manjinske vlade. To su njihove fotelje i njihove beneficije. Oni su manjinski kada je u pitanju podrška u biračkom tijelu, tu su doista manjinski i tu ih nema. Kada su, međutim, u pitanju fotelje i financije, tu su, boga mi, većinski. Zagrizli su dobro, sa dobrim apetitom i bez ikakve zadrške i političkog kompleksa. Ovaj tehnički, pod navodnicima, rebalans budžeta ne vrši se, dakle, zbog vas, poštovani građani, da bi se u opštoj globalnoj krizi pri rastu cijena proizvoda pomoglo najugroženijim slojevima stanovništva, penzionerima i socijalno ugroženima. Sjećate li se koliko su pojedini od ovih i sadašnje nelegitimne vlasti zapomagali i jadikovali nad vašim malim penzijama i platama, kako bi oni to mogli mnogo bolje i brže završiti za vas, samo da se dočepaju fotelja. Čim su se dočepali tih fotelja, njihovi prioriteti nisu vi, poštovani građani, nego, gle čuda, njihovi prioriteti su oni sami sebi. Treba da namire sopstvene potrebe, a potrebe su goleme, 21 ministarstvo, nije mala šala, kako kaže ona narodna pjesma. Ovim tehničkim rebalansom budžeta vrši se preusmjeravanje i uvećava potrošnja u javnoj administraciji za preko 9 miliona eura, izdaci za službena putovanja, reprezentacije za oko 2 miliona eura, pa pod stavkama ostale usluge i ostale naknade uvećavaju se troškovi za gotovo 6 miliona eura itd. Makar dio tih sredstava, koja, kao što vidimo, nijesu zanemarljiva i mala, a koja se sada preusmjeravaju u svrhu funkcionisanja nove nelegitimne većine, trebalo je usmjeriti prema socijalno ugroženim i potrebitim slojevima stanovništva. Povećanje penzija od 10% koje se desilo u maju mjesecu, desilo se zahvaljujući zakonodavnoj aktivnosti Demokratskog fronta, kroz inicijativu uvažene koleginice Vukićević, kolege Vučinić i moju lično, predloženo i usvojeno da se penzije usklađuju na kvartalnom nivou, tako da će biti kontinuirano periodično uvećanje penzija. Da li je to dovoljno? Svakako nije. Sve to još uvijek nedovoljno. Trebalo je da se desi značajnije uvećanje penzija, ali i ovo što je uvećano je zahvaljujući našoj inicijativi, što je prihvaćeno ovdje u parlamentu. Naravno, koliko nova većina ne ukine i te zakonske odredbe, kao i sva ona zakonska rješenja o dječjim dodacima, besplatnim udžbenicima, naknadama za majke, koja smo zajednički ovdje usvojili. Za sad od nove većine ne vidimo neku volju da se brine o potrebama građana. Oni se bave, a čim bi drugo, praćenjem lidera Demokratskog fronta i nas iz DF-a za potrebe Kavačkog klana, što naravno predstavlja kontinuitet DPS-ovske takozvane, pod navodnicima, reformističke politike. To su te reforme
koje nam najavljuju naše dojučerašnje partneri iz parlamentarne većine. Poštovani građani, imamo objektivnu globalnu krizu i imat ćemo još veću krizu prema svim relevantnim najavama. Otuda se mora pristupiti odmah i promptno donošenju adekvatnih mera koje će makar djelimično amortizovati finansijske udare koji će uslijediti na standard građana. Mi se, međutim, kao što vidite, gubimo vrijeme na još jedan eksperiment i prelazimo sa 12 ministarstva na 21 ministarstvo. Do januara, ko zna, možda Uri padne na pamet da uveća vladu na 54 ministarstva. Čuli smo njihovo objašnjenje na jednoj od proteklih sednica kada su nas ubeđivali da je 3 puta 18 jednako 36. Ne bi me dakle začudilo da Ura do jeseni, kad lišće zažuti i predloži novu, pod navodnicima, reformsku vladu sa 54 ministarstva kao njen originalni odgovor na svjetsku krizu. Kad je svjetska kriza, povećaj broj ministarstava. A i kako bi DPS sateliti mogli drugačije nadomjestiti slabu podršku biračkom tijelu, osim kroz reprodukciju i diverzifikaciju, ovo je sada popularan izraz, diverzifikaciju birokratije i administracije. Ono što, međutim, u svim ovim krizama, bile one tehničke ili suštinske, i svih ovih godina ostaje neizmenjivo, netaknuto i stabilno, jesu crnogorski klanovi. Za Kavčane, Grandovce, Škaljarce nema finansijskih problema i nema zime. Za sve nas druge, poštovani građani, slijedi teška zima ukoliko dopustimo da ova manjinska vlada izdrži do zime i da se ona bude starala o našoj zimnici. Hvala vam.